U Sarajevu će sutra boraviti američki diplomat Ahoj Ti, na kojeg posebne zamjerke ima predsjednik Republike Srpske. Dodik je i danas nastavio sa oštrim izjavama, negira opsadu Sarajeva i genocid u Srebrenici. Kaže, ko želi to da uči, neka ide u federaciju. Dodik se osvrnuo i na sastanak koalicije u četvrtak. Kaže, slikat će se sa Pavićem i Đokićem da svi vide da su još uvijek zajedno. Stav ministra Dane Maleševića da će u Republici Srpskoj biti zabranjeni udžbenici iz federacije ukoliko u njima budu uvedene lekcije poput opsade Sarajeva i genocida u Srebrenici, potvrdio i predsjednik Republike Srpske. Nemoguće da ovdje bude upotrebi udžbenici iz federacije u kome piše da Srb napravio genocid i da su državali pod opsadom Sarajeva. Četiri, to nije tačno i to neće se ovdje izučavati. Lideri koalicije na nivou Republike Srpske sastaće se u četvrtak u 14:00. Cilj je, kaže Dodik, da se pokaže jedinstvo. Naivni su oni koji su mislili da će jedno pitanje oko koga postoji neslaganje uništiti koaliciju, poručuje predsjednik Republike Srpske. Koje će teme biti otvorene? A teme, sve. Osim rekonstrukcije. Mi ne vršimo rekonstrukciju pod pritiskom opozicije. Eto, mi ćemo fino uslikati da vidite da smo zajedno. I moram reći da nemamo nekih izrazitih problema u funkcionisanju. Mislim da će biti glavna tema priča o našem zajedničkom nastupu na sljedećim izborima. Osvrćući se na stanje boračkih kategorija, Dodik je pojasnio da se djeca poginulih boraca zapošljavaju bez obzira na stranačku pripadnost, te je naveo jedan primjer. Tu se ne gleda ni na političke partije, ni na bilo šta drugo. Recimo, evo, u Gacku imate odbornicu SDS-a koja je dijete poginulog borca koja je zaposlena nedavno u termoelektrani Gacku. Sve ovo predsjednik Republike Srpske saopštio je nakon sastanka sa predsjednikom autonomne pokrajine Vojvodina Igorom Mirovićem. Mirović je poručio da je od samog nastanka Republika Srpska za Vojvodinu nešto što izlazi iz okvira uobičajene saradnje regija.